vida. Dai, generale, e sempre su te, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kad sam nazvao selam usput, da ga i prevedem, selam znači neka je na vas Allahu mir, spas, sigurnost, svako dobro. Kad nazvao selam znači još nešto, neću te izdati, neću te iznevjeriti, bit ću grobnica tvojih tajni, sve to znači selam. Nije dobro da Božji selam nazivamo koji ovo znači, a i zato ga da drugačije radim. Bojim se da Allah koji je sam selam ne okrene nama leđa. Sljedeća stvar, kaže Allah u Kur'anu, izlijedite Allaha i njegovog poslanika, valate nazavu fetavšu. I nemojte se svađati i nemojte se prepirati, jer će spasti borbeni duh i motivacija. Bićete bezlični, nećete imati motivacije. Pašće borbeni duh, kako Allah kaže, i izgubit ćete Allahu wa tadhhab rihukum. Izgubit ćete Allahovu podršku. Ako izgubimo Allahovu podršku, ako nam moral padne, onda nemamo svjetlu budućnost. Zato je jako važno da šifre koje su sadržane u Kur'anu pokušamo razumiti. Ono što Allah kaže da će biti, to će biti mi vjerovali ili ne vjerovali, slušali ili ne slušali. Ako se suprotstavimo božanskim zakonima, neće biti dobro. Ono što bih kazao jeste da zaista ovo je dan u kojima se sjećamo šehida, a šehid znači svjedok. Svjedok onoga što im je Allah obećao da će dobiti, ali i svjedoci vremena u kojima su oni živjeli. I još jednu stvar, svjedočit će oni jedinstvo svoga stroja i borbe na božanskom putu sa jednim ciljem, a to je da odbrane vjeru, čast, dostojanstvo i svoju domovinu. I taj cilj mora biti naš cilj. Bojim se da nas ne tuže oni na sudnjem danu i ne kažu ostavili smo vam domovinu slobodno, šta ste uradili sa njom? Zbog toga je jako važno da znamo šta znači riječ šehid. I je Allah počastio sa svojim imenom jer je i on šehid. Možete zamisliti taj značaj. Moramo cijeniti krv proljevenu na Božijem putu i ratnih vojnih invalida. Vi znate da je poslanik rekao da će ona biti izvori miske na sudnjem danu. Ratne vojne invalide u kome Hazreti Omeru slanja se čovjek koji je izgubio u ratu ruka kada mu je došla delegacija, on pita za njega, pa kad ga nađoše kaže vladaru pravovjerni, eto da te ne osramotim, dolazi vam tako bi Boga niko neće da jede prije tebe, jer ti si jedini čiji je jedan dio već u džennetu. Mi svi znamo za riječi poslanika da je zabranjeno džehennemskoj vatri da prži oko koje je stražaro na Božijem putu. Jedan dan, jedan sat, a zamislite 4 godine, mi moramo cijeniti to oko. Moramo cijeniti tu ruku i krv proljevenu, a da ne govorimo šehida koji je život na Božijem putu. Moramo cijeniti tu borbu. Moramo cijeniti majčine riječi koja na tabutu selam naziva svome sinu i ljubi i kaže aferim ti sine. Šta si dao za našu vjeru i domovinu? I sada kad neko podcjenjuje i vjeru i domovinu, nam padne mi hiljade majki koje su zajedno sa nama i sa šehidima preživljavale dramu odbrane i vjere i domovine.
zamisli majku koju svi zaboravljaju i o kojoj ne pričaju, koja tri sina šalje u borbu i čeka i 15 dana. Kad nam odu negdje tamo da rade, da donesu para, mi se brinemo i sekiramo. A zamislite kada pošalje na ratište tri sina majka. Zar ne osjeća, dok kućne nešto pored kuće, ona se diže, možda moj sin dolazi iz rata. Jedan dan, drugi dan, treći dan, 4 godine. Ko spominje njih, zbog toga ovo mjesto mora biti izvor naše snage i motivacije. Kad čovjek izgubi viziju i motivaciju, on prestaje ostaje. On prestaje da živi. On samo iz dana u dan. Ovdje mora biti vizija, mora biti motivacija. Ovo mora biti mjesto našeg jedinstva, naše snage. I na kraju krajeva, časti i odbrane života naših šehida, da ih mi u praksi ne devalviramo, ne podcijenimo, da ih ne zaboravimo i da cilj zbog kojeg su oni poginuli ne iznevjerimo. Zbog toga nisam mislio da išta kaže, da budem iskren, iznenađen sam, ali mi je drago i čast mi je što sam ovdje i na ovakvim skupovima. Nadam se, ako Bog da, da će oni biti izvor naše snage za ono što je prestoji, jer vidite, slabimo. Pa zar mislite da nas je iko drugi pomogao do uzvišene Allah za vrijeme rata? Pa zar mislite da će nas iko osim njega pomoći u budućnosti? Zato, selam alejkum.